Vojnici grupe Wagner saopštili su da se vraćaju na front. Ova poruka se pojavila u nedelju na jednom od zvaničnih Telegram kanala grupe. Prema nezvaničnim podacima, jurišnici su već na frontu i čak obavljaju borbene zadatke na jednom od trenutno najtežih dijelova fronta u Avdijevki. U svom saopštenju Wagnerovci su rekli da regrutuju borce i razjasnili ko će moći da se vrati na dužnost, a kome će biti zabranjen povratak. Vojnici Wagner vratit će se u zonu borbenih dejstava u Ukrajini. Istovremeno oni su pojasnili da će Wagner sada biti zvanična jedinica Ruske garde uz jedno upozorenje. Cijela struktura grupe, operativne procedure i komandanti će ostati isti. Zvanični predstavnici jedinice su također javili da je poziv za zaposlene iz rezervnog sastava kao i prijem novih počeo i da još traje. Ugovor je zaključen sa svim kategorijama. Šta više, nakon potpisivanja ugovora i odobrenja za poziciju prvog dana, svi borci će morati da prođu obaveznu jednomesečnu obuku bez obzira na zasluge i dostignuća boraca. Važno je napomenuti da zaposleni koji su prešli na strukture Ministarstva odbrane kao i dobrovoljački odredi u okviru vojnog resora neće moći da uđu u novu jedinicu, prenijeli su mediji.